Popović na signalizaciju pomoćnog sudije. Darko Bradović pokazuje Marinu Popoviću drugi žuti karton. Pezer je imao žuti karton. Nevjerovatna situacija, 31. minuti, ni iz čega. Vidjeli smo samo pad Samira Bekvića, sada ćemo tu situaciju pogledati. Nisam baš siguran da je ovdje dirao Samira Bekvića Pezer. Nevjerovatna odluka zaista Darka Obradovića, kažem, na asistenciju pomoćnog sudije. Kažem, vidjeli smo pad Samira Bekvića, da li je to...